Danas je tema u našem jutarnjem programu Sigurni smo. Predmet je interesovanje mnogih, prije svega mladih ljudi, koji su na samom početku svog poslovanja kroz osnivanje malih i srednjih preduzeća. Tim povodom naša gošća je jutros Ivana Tomašević, direktorica Business Start Centra Bar. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Najprije bih vas zamolila da nam predstavite Business Start Centra Bar. Pa naš startup centar je otvoren veoma davno u Baru, znači mi sa 2007. godine otvoreni kroz jedan međunarodni projekat koji je finansiralo Ministarstvo inostranih poslova Holandije. Nakon što se pokazalo interesovanje za ovakvom vrstom podrške za mlade ljude, mi smo se 2009. godine ponovo registrovali kao lokalna organizacija čiji su osnivači opština Bar, javno preduzeće Kulturni centar Bar, Zavod za zapošljavanje Biro Rada Bar, Montenegro Business Alliance, Srednja ekonomska škola Bar i Fakultet za turizam. I oni su nas, znači, svojim, ajde da kažem, učešćem u osnivanju podržali da bismo nastavili i dalje da radimo. A koje su to misije Business Startup Centra Bar? Znači, naša osnovna misija, osnovni cilj našeg poslovanja je da olakšamo zapošljavanje posebno mladim ljudima i onom što mi kažemo ugrožene kategorije stanovništva, to su žene, stariji ljudi, nezaposleni, dugoročno nezaposleni ljudi. Ta kategorija se recimo u Zavodu za zapošljavanje zove prolongirana nezaposlenost, znači ljudi koji se iz godine u godinu ponovo prijavljuju na zavod, znači osobe sa invaliditetom i slično. Kroz razne programe edukacija i obuka mi njih prilagođavamo onome što se sada traži na tržištu rada i težimo da nađemo njima zaposlenje. Na koji način možete olakšati stvaranje i rast malih i srednjih preduzeća u Crnoj Gori, što će svakako doći do povećanja zaposlenosti? Što se nas tiče, kao što sam vam rekla, jedni od naših osnivača je opština Bar. Opština Bar je između ostalog opredijelila prostor za naše kancelarije koji sadrži prostorije poslovnog inkubatora. Poslovni inkubator znači da u okviru našeg poslovnog prostora postoje samostalne jedinice u kojima mladi i nezaposleni ljudi, znači, mogu da se okušaju i da započe svoje poslovne poduhvate. Ono što je specifično kod poslovnog inkubatora je što oni dobijaju veoma mali prostor, a koji opet sa druge strane dovoljan da bi oni mogli da zasnuju svoj sopstveni biznis i našu stalnu podršku dok su tu, da ih ojačavamo sve do onog momenta dok se oni ne registruju i započnu svoj sopstveni biznis. To je jako veliko olakšanje. Sad cjenovno, recimo, znamo svi koliko su visoke cijene poslovnih prostora, oni plaćaju u poslovnom inkubatoru veoma malu nadoknadu koja se tiče samo održavanja prostora, struje, vode i slično, a sa druge strane dobiju naše edukativne podrške, razne vrste aktivnosti umrežavanja i slično, tako da im je neki način olakšan sami taj start poslovanja. Mi imamo kapacitet da primimo 34 preduzeća, a do sada imali smo baš prilično visoke rezultate, otprilike 140 preduzeća je prošlo kroz naš program inkubatora i meni je jako prijatno sada kad prošetam gradom i kad vidim mnoge firme koje su počele kod nas da rade, a sad već mogu da kupe svoj poslovni prostor i da izađu da rade negdje u blizini samog centra grada. A koliko sada trenutno imate preduzeća? Sada radimo sa punim kapacitetom, znači imamo 34 preduzeća u inkubatoru. Ono što nisam rekla je da oni imaju pravo da koriste taj inkubator ne neograničeno, već nekih 2 godine ako se radi o uslužnoj djelatnosti, do 4 godine ako se radi o preduzeću. Tako da se veoma često mijenjaju firme koje posluju kod nas u inkubatoru. Znači već ćemo možda naredni mjesec imati nekoga ko treba da izađe i da se opet oslobode prostorije za nekog novog. Na koji način podržavate i razvoj obrazovnog sistema kako bi bolje zadovoljili potrebe tržišta rada? Ono što mi radimo su brojna istraživanja i edukacije sa fakultetima i sa srednjim školama. Programi se zovu Curriculum Development ili razvoj kurikuluma u univerzitetima i na fakultetima. Mi uz pomoć stranih stručnjaka, znači uglavnom se baziramo na projektima i na saradnji sa inostranstvom, uz pomoć stranih stručnjaka mi radimo razvoj nastavnih programa kako bi se nastavni programi na fakultetima koji su naši partneri u projektu prilagodili što više tržištu rada. Ono što smo sad skoro radili, bio je, evo, možda interesantno i navesti, bio je projekat Smart turizam ili pametni turizam, gdje smo učili studente Fakulteta za turizam kako da inoviraju u turizmu. Znači, nije turizam samo jedna vrsta usluga, već kako da uvode nove inovativne usluge, i tu smo imali i slobodnosti
Slovenije stručnjake, znači međunarodne stručnjake koji su prenosili, znači koncept se zove otvorene inovacije i kako da sarađuju fakulteti sa privredom, tako da su se studenti učili i širili, ajde da kažemo, svoje vidike iz te oblasti. Također radimo brojna istraživanja, znači istražujemo i sa druge strane i tržište rada, da vidimo šta se traži, koje su deficitarne kategorije gdje je potrebno popuniti zapošljavanjem i slično. A kako s ovim programima utječete na smanjenje biznis barijera? Biznis barijere sarađujemo, jedna od naših osnivača su i Montenegro Biznis Alijansa, koje je udruženje privrednika na nivou Crne Gore i u saradnji sa njima mi radimo mnoga brojna istraživanja koje identifikuju koje su to barijere i na osnovu saradnje sa njima gledamo da pregovaramo da se neke barijere smanje. Recimo ono što smo mi znali, znači neko već duži vremenski period, recimo osobe koje započnu da rade u poslovnom inkubatoru, recimo nemaju nikakve komunalne takse, recimo da plaćaju prvih 2 godine poslovanja. To je bila izuzetno visoka barijera ako se, ne znam, recimo odvoz otpada je bio po 35 eura po preduzeću, znači oni su odmah eliminisani od te takse. Znači to su sve razne stvari kojima smo mi doprinijeli da je taj start-up ili početak poslovanja lakši. Kako pomažete poduzetnicima, početnicima u obezbeđivanju lakšeg pristupa finansijskom kapitalu za pokretanje poduzeća? Ono što mi imamo je mikrokreditni fond. Još od 2007. godine mi stalno organizujemo takmičenje za najbolji biznis plan. Kroz ovo takmičenje mi podržimo do 10 preduzeća sa tim početnim kapitalom za započinjanje svog poslovanja. Ponekad je znači takmičenje otvoreno i za postojeća preduzeća koja žele da prošire i da kapacitet ili zaposle nove radnike. Mi administriramo tim fondom, sam fond se plasira preko banke kao što je po zakonu, znači NLB banka je naša partnerska institucija i kamatna stopa za taj mikrokreditni fond je 6%, a grace period koji je omogućen preduzetnicima, početnicima je 6 mjeseci i ročnost kredita, da kažemo, da je 4 godine. Znači, uglavnom, ona je osoba koja je mlada, osoba koja želi da započne posao, dođe kod nas prvo u kancelariju, porazgovaramo da vidimo iz koje oblasti ta ideja, da vidimo u kojim sve sferama možemo da doprinesemo, radimo razne vrste obuka, edukacija i sl. Kako bi došli do tog finalnog biznis plana. I onda sa biznis planom ide se na razgovor sa žirijem da se dobiju finansiranje i da se započne poslovanje. Idealno bi bilo da onda uđu u inkubator i probaju da rade neke 2 godine da se ajde ti početni troškovi budu nešto niži da bi oni imali malo veću šansu da zarade i da opstanu na tržištu i da zaposle još nekog. A na koji način utičete na jačanje institucionalne podrške za mala i srednja preduzeća? Znači, jačanje institucionalne podrške, mi smo, kao i svaka druga nevladina organizacija koja, ajde kažemo, lobira i širi ova iskustva i van teritorija Bara, i van, jer mi smo itekako, što se tiče institucionalnu podršku, proširili samim njim što se mi nalazimo u Baru i što privrednici iz Bara, to je potencijalni privrednici, imaju mogućnost da dođu kod nas i da se informišu o svemu ovome. Međutim, ovo nije slučaj u svim drugim opštinama. Znači, mi itekako radimo edukaciju drugih biznis inkubatora, poslovnih centara, kako bi oni uspostavili neku malo jaču institucionalnu podršku, jer ipak postoji saradnja između gradova i u Crnoj Gori sa inostranstvom i slično. Posebnu pažnju također u svom radu posvećujete i mladim ženama, manjinama i ugroženim grupama, što ste pomenuli i prije, pa nam recite sad malo više o tome. Jeste, naši programi su otvoreni za sve kategorije stanovništva, znači bilo ko može da dođe da aplicira da započne sopstveni biznis. Međutim, postoje posebni programi koji se baziraju na projektima koji podržavaju ugrožene kategorije stanovništva. Znači, to su programi zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Mi trenutno u saradnji sa Zavodom za zapošljavanje imamo 14 lica koji su uključeni u naš program zapošljavanja osoba sa invaliditetom i ono što mi radimo je omogućavamo prvo edukaciju, znači onih osnovnih vještina koje su oni vremenom, ajde da kažemo, izgubili možda i zbog toga nepostojanjem institucija koje se bave sa time. Onda radimo zapošljavanje na 6 mjeseci kod poslodavaca, da bi nakon 6 mjeseci očekivali, znači, da ih poslodavci zadrže i poslodavci koji ostanu, znači koji ostave u svom objektu osobu sa invaliditetom, dobit će i neku vrstu opreme za rad te osobe na radnom mjestu. To je jedna kategorija, također radimo sa ženama, puno smo radili sa ženama u ruralnim sredinama, u sredini Ostrosa,
koja je, znate sami, veoma udaljena od bara i vrlo je teško tim ženama i da dođu do tržišta i da prikažu proizvode. Žene su strašno, ono što kaže naš narod, rukatne, tako da strašno lijepo rade vezove i razne vrste starih zanata koji su se među vremenu izgubili, a trebalo bi ih održati. Kako se polako vraćaju? Mi smo pokušali, ajde da kažem, uz ogromnu podršku Američke ambasade i opštine Bar, da radimo sa njima neke vrste inovativnih proizvoda, pri čemu bi oni koristili stare zanate, ali bi pravili nove odjevne, recimo predmete koji bi radili zajedno sa nekim dizajnerom i koji bi mogli da nađu upotrebnu vrijednost kod današnje omladine. Tako da radimo puno sa ženama. Žene su formirale udruženja i u Ostrosu i u Virpazaru imamo udruženje žena, jer žene su shvatile da su udružene jače i na taj način da mogu bolje da dođu do tržišta i do svoje, ajde kažemo, ekonomske nezavisnosti. Koje aktivnosti Biznis Startup Centar Bar sprovodi u cilju podrške razvoja poduzetništva? Znači, sve ove aktivnosti koje sam navela, mi ih imamo, ajde da kažemo, godišnje planirano i predviđen program radimo svake godine. Aktivnosti se sastoje od obuka, znači prvenstveno radimo obuke za sticanje poslovnih vještina. To su obuke, prvo traženje poslovne ideje, onda izrade biznis plana, zatim upoznajemo preduzetnike, početnike sa pravnom regulativom i poreskom regulativom iz oblasti preduzetništva, zatim radimo obuke iz oblasti marketinga i obuke iz oblasti financije i kako pristupiti financijskim sredstvima. Kad se prođe, znači, taj krug obuka, mi dva puta godišnje organizujemo ono takmičenje o kojem sam pominjala za najbolji biznis plan, gdje ljudi koji su prošli obuku, vjerovatno imaju već gotov biznis plan, mogu da uđu u takmičenje i na taj način ostvari mikrokredit. I radimo jednom godišnje u saradnji sa Direkcijom za razvoj malih i srednjih preduzeća program mentoringa. To je program za već, postoji i za startup, a postoji i za već postojeća preduzeća, gdje ih mi, nakon što se registruju i dobiju onaj kredit, pratimo još nekih 2 do 3 mjeseca da vidimo kako se oni snalaze u poslovnom okruženju. Znači, zato se i zove inkubator, zato što se posmatra, ajde da kažemo, neki način preduzetništvo ili taj preduzetnik kao neka beba kojoj je potrebna podrška u tim prvim koracima, ajde, biznisa. Da. I da pomenemo da je inkubator otvoren 2010. godine. Jeste. Osnovni inkubator u cilju da podrži razvoj startup biznisa u Crnoj Gori. Jeste. Šta je to što je sad trenutno aktualno u Biznis Startup Centru? Koje su to aktivnosti? Pa sada smo trenutno u završnoj fazi ovog takmičenja za najbolji biznis plan. Imamo 6 kompletiranih biznis planova. Ne mogu reći, nažalost, iz koje oblasti dok se ne završi takmičenje. Oni će u petak da se sretnu sa žirijem i da se vidi ko će od njih biti isfinansiran. Sam kreditni fond iznosi 49.000 koji će biti raspoređen na novih 6 biznisa i to bi trebalo, da kažemo, da finalizujemo tokom sljedeće nedelje. Oni idu u proceduru sa bankom i dobijaju kreditna sredstva. Druga stvar koja je aktuelna je zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Trenutno imamo zaposlenih 6 lica sa invaliditetom. Očekuje se u narednih mjesec za zapošljavanje još 4 lica. Znači, program sam očekuje da oni rade još nekih 4-5 mjeseci kod poslodavca, pa da vidimo da li će dostanu ili ne, ali sve su prilike, obzirom da u jednom slučaju imamo i start-up biznis, da će i takako opstati. Također imamo podršku ISO Impact, podršku za mala i srednja preduzeća koja imaju neke inovativne ideje. Ovaj konkurs je otvoren do 1. marta. I kroz ovaj konkurs oni mogu da se informišu kako da dobiju financijska sredstva koja nisu kreditna, već se radi o akcijskom kapitalu. Sama podrška dolazi iz inostranstva, znači vlasnici sredstava su jedna organizacija iz Ujedinjenog Kraljevstva, znači koja predstavlja jedan veliki privatni investicioni fond, koji bi u tom slučaju, ako postoji neka perspektivna, inovativna ideja koja može da raste, da kažemo i na nekih 1 milion eura, za narednih 4-5 godina oni bi podržali malo i srednje preduzeće sa tim da odrade kompletnu papirologiju, kompletan izlazak na međunarodno tržište, na međunarodnim berzama u Pragu i u Austriji, u Beču. Tako da je vrlo interesantan konkurs, potrebno je popuniti samo male 2, da kažemo, aplikacije, okušati svoju sreću i tako i na međunarodnom nivou. Oni traže perspektivne ideje, rade puno po Balkanu, radili su i u Srbiji, radili su na Kosovo, radili su i u Bosni, imali su preduzeća koje su odatle bila isto tako perspektivne. Ja očekujem da će se Crna Gora
pridružiti toj grupi sa perspektivnim inovativnim preduzećima. Za sam kraj, recite nam kako i na koji način se neko može informisati vezano za vaše aktivnosti. Gdje to može doći da se informiše o svemu ovome? Naše aktivnosti se uvijek mogu naći, uvijek ih reklamiramo na našem web sajtu. Sad ću ga reći, znači www.bscbar.org. Onda imamo i našu Facebook stranicu koja je vrlo praćena, tako da vrlo često dobijemo tu najprije tražnju za informacijama. Također mogu da posjete naše kancelarije. Mi se nalazimo u zgradi javno-komunalnog preduzeća na 5. smo spratu, ili da pozovu na telefon 313 712. Tako da imamo nekoliko načina da budemo kontaktirani. Radno vrijeme? Radno vrijeme je od 7 do 3 kao što je u svim organima. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. I sada nastavljamo sa jutarnjim programom Nakon muzičke numere.